ponosni na raznolikost ove grupe. Imamo tu dominantno atletičare, ali ne samo iz mazatorskih disciplina, nego i bacača i tako nekih drugih. Tu su naše koleginice koje se bave drugim sportovima i fitnessom i košarkom i tako dalje. Također Slavko sa planinarskim turama i Žarko kao prijatelj kuće, inače saobraćajni inženjer. Uglavnom da ne dužim, kapacitete hotela ćete upoznati sutra i resurse kojima raspolažemo ovdje u okolini, koji su stvarno sjajni za pripreme. Atletski kamp koji smo zajedno pokrenuli, Ivana Desko i moja Malenko, su nesebičnu pomoć velikog Rifata Zilpića. Ove godine već treći put, Bože zdravlja, će se desi u julu, pa Ivana, prepuštam tebi. Hvala. Bravo, Oni koji ne znaju svi, znači ovo jeste 6. atletski kamp, ali je 3. u Katićima, kao što je Draga rekla. Prethodne 3 godine su bile na Kopaoniku, znači 2018. godine, tako da evo, trebalo je možda 6 godina da se malo upoznamo svi. Neću puno da dužim, ovo su naši atletičari, drago bi mi bilo ako biste ih prepoznali sa slike. Znači, Tomaševićka je u prvom redu, obratite pažnju. Ovo su, znači, sa leve strane Tara Vučković, Jana Rajić, Filip Nedeljković, Stevan, sa desne strane, znači imamo Darka Marisavljevića koji je slaboviti, znači već ga neki možda i znaju. I imamo iz Smedereva Jovan, znači ona je već novi član našeg kluba. I htjeli smo da ovaj 6. atletski kamp bude jedinstven, znači da budu deca prepoznatljiva, da ne uzimamo druge slike, nego da to budu naša deca, da kažem. Sada, znači, neću puno da dužim, i na našoj Facebook stranici, Atletika sekcija, kucati ćirilicom, znači ovo je sve već postavljeno, dostupno za sve informacije, znači kamp će biti od 20. jula do 9. augusta 2023. godine, Katić i Ivanica. Ono što je vama bitno, znači nismo puno dužili, imamo u tezama navedeno, znači treba samo mogućnosti plaćanja u 2 rate, prihvataju se i vaučeri koji su, ne znam da li su mnogi uzimali, prošle godine su neki koristili, kontakt, telefon, znači možete i preko maila i telefona. Onda imamo, znači, punog pansiona će biti 25 €, tu je uračunata boravišna taksa, osiguranje, ulazi također u cenu. Treneri, ono što je vama verovatno najbitnije jeste, znači, mogućnost da treneri dovedu grupu dece. Ako dovedu, znači, 5 učesnika koji će biti tih 20 dana ili već računajte, znači 100 pansiona, dobijaju dnevnice za trenere. Znači, mogu da učestvuju, naravno, u trenažnom procesu. Neki su već možda i bili prošle godine, pa znaju kako to izgleda. I gratis. Da, i dobijaju gratis, naravno. Ono što je bitno jeste da je 22. znači se održava, u stvari u seminari na kampu će biti 3 seminara u toku tih 21 dan. Znači, jedan je, odnosi se na sportsku ishranu, drugi sportske povrede, treći atletski trener i naravno ono što je bitno jeste da će prilagođeno uzrasnim kategorijama, znači to su za decu juniora, seniora. Učesnički paket, znači dobit će svi učesnički paket kampa koji će da obuhvata, znači, majice sa logom kampa, čaša ili će biti bidon za vodu, proteinske čokoladice koje će biti dostupne i naravno hidrostar za rehidraciju. Onda, svi učesnici kampa će imati mogućnost, znači da 22. jula učestvuju na Challenge Race trci koju organizuje Dragan. Učesnici kampa, znači, dobijaju besplatan startni broj, učesnički paket, učestvovat će naravno u nagradnom fondu, znači koji će da obuhvati prvo mesto mogu da osvoje patike, drugo mesto šorc ili majicu, treće mesto će biti helanke. Naravno, broj mesta je ograničen, tako da očekujemo da se prijavite što pre. I ono što je bitno da ono
ono što mi radimo svake godine. Mnogi su možda vidjeli, možda nisu, ali meni će biti čast da vam predstavim ovako. Nije super. Nema signala. Može ja da vidim. Ne. Mora da vidi Gajića na televiziju. Znači, Evo. Evo ga. Ja moram da ustanem da idem